U zgradi Agencije za ekonomski razvoj Prijedor Prijeda PD održan je zajednički sastanak Upravnog odbora područne zanatsko-preduzetničke komore i Upravnog odbora zanatsko-preduzetničkog udruženja Prijedor, na kome je razgovarano o mjerama za sanaciju posljedica pandemije virusa korona u preduzetništvu. Ranko Zgodić, predsjednik Upravnog odbora, rekao je da su mjere Vlade Republike Srpske za sanaciju posljedica izazvanim proglašenjem pandemije virusa korona bile izuzetno blage, a neke i nisu ispoštovane. Kroz ovaj period vidimo da su te mjere bile jako blage i čak nisu ni ispoštovane. Jedna od mjera koja je bila predložena, to je da se za april i maj, i to je rečeno na javnoj sceni, da će se za april i maj preduzetnicima pustiti plate, minimalne plate preduzetnicima i njihovim radnicima, pustiti minimalne plate i porezi doprinosi. Većina preduzetnika još uvijek nije dobila te minimalne plate ni za april. Dok iz Upravnog odbora tvrde da je pomoć vlade jako mala, ministar privrede i preduzetništva u vladi Republike Srpske Vjekoslav Petričević kaže da je vlada Srpske odgovorno postupila po samoj pojavi pandemije. Osnovne mjere koje su donesene, tvrdi Petričević, bile su prije svega pomoć privrednim subjektima. Prema njegovim riječima, privrednim subjektima koji nisu radili u martu mjesecu, vlada Srpske obezbijedila 10,5 miliona maraka za 10.000 radnika. Druga mjera je u aprilu mjesecu obuhvatala prošireni obim, znači koji je podrazumijevao i uplate poreza i doprinosa i najniže plate u Republici Srpskoj, i to se odnosilo na sve oni kojima je bio zabrana rada i koji su prestali sa radom. Što se tiče tog dijela, on obuhvata negdje oko 26 miliona maraka i negdje oko 36.000 radnika i taj proces je u završnoj fazi. Na području Prijedora registrovano je 1360 preduzetničkih radnji i poslova, a grad Prijedor je za vrijeme pandemije virusa korona izdvojio oko 200.000 maraka za pomoć privrednicima u saniranju nastalih posljedica. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković kaže da je iz lokalnog budžeta izdvojeno više od pola miliona maraka posticajnih sredstava za poljoprivrednike. Mi moramo sagledati i vlada Republike Srpske i gradske uprave, odnosno opštinske uprave, šta mogu u narednom periodu pomoći da bi se preduzetništvo sačuvalo i ostalo da živi u narednom periodu. Cilj je to današnjeg sastanka, pa ćemo vidjeti šta ćemo se dogovoriti. Privrednici u vremenu iza virusa korona imaju usporene i malobrojnije djelatnosti i poslove nego što su očekivali, a razvoj privrede u Evropskoj uniji je na dugom štapu, zaključio je Đaković.